Gledate Infopress i sadržaj emisije Izdvajamo. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je poručio da bi dugoročni mir i stabilnost bili od ogromnog značaja za bolji život građana i ekonomije regiona, kao i ulazak Srbije i drugih zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Ministar trgovine Rasim Ljajić je izjavio da je neophodno otvoriti granice za slobodan protok roba, a ne uvoditi carinske i van carinske barijere. Srbija je od 2000. godine izgubila 5 milijardi evra na saniranju posljedica ekstremnih klimatskih uslova, a 70% gubitaka je direktno posljedica suše i poplava. U Zaječaru sutra sunčano i toplo, najviša dnevna temperatura 28 stepeni. Vašu F televiziju možete gledati širom Srbije. Zaječar, Bor, Boljevac, Knjaževac, Sokobanja, Svrljig, Niš, Bela Palanka, Pirot, Negotin, Majdanpek, Kladovo, Žagubica, Kučevo, Petrovac, Golubac, Veliko Gradište. Budite sa nama, vaša F televizija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je poručio da bi dugoročni mir i stabilnost bili od ogromnog značaja za bolji život građana i ekonomije regiona, kao i ulazak Srbije i drugih zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Mi smo ove godine, da vas obavestim, uvećali trgovinsku razmenu u prvih 6 meseci za 9% sa Francuskom, što znači da ćemo, a prošle godine ukupna razmena bila 995 miliona evra, što znači da ćemo po prvi put svakako preći cifru od milijardu evra. Želimo da ta razmena bude još mnogo veća, želimo da imamo još mnogo više francuskih kompanija i ono što me posebno obradovalo i iznenadilo i što mi je rekao i sam naš drugi prijatelj Olivier Cadic, on je juče i sinoć razgovarao sa francuskim investitorima, po prvi put je video u posljednjih 10 godina ljude iz malih i srednjih preduzeća koji pokazuju značajan interes za ulaganje u Srbiju. Inspekcija je u ovoj godini otkrila 185 poslodavca u Srbiji koji nisu prijavljivali radnike, objavilo je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Na sajtu ministarstva objavljen je spisak firmi i preduzetnika kod kojih su zatečeni ljudi koji su radili na crno, odnosno bez ugovora. Te spiskove Ministarstvo za rad je počelo da objavljuje u septembru, posle pogibije radnika na gradilištu na mestu bivše ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu, a koji nije imao ugovor o radu. Ministar trgovine Rasim Ljajić je izjavio na otvaranju 51. privrednog sajma MOS u Celju da je neophodno otvoriti granice za slobodan protok roba, a ne uvoditi carinske i vancarinske barijere. Ljajić je ukazao na to da logistički troškovi zbog dugog čekanja na granici čine da proizvodi budu za 6% skuplji od proizvoda istih tih kompanija u zemljama Evropske unije. On je rekao da se poslovnim ljudima mora omogućiti da lakše plasiraju svoju robu i samim tim budu konkurentniji, a da će tako ekonomije Srbije i Slovenije biti daleko uspešnije. Protekcionizam, kao što nije rešenje za globalne ekonomske probleme, posebno ne može biti rešenje za male ekonomije i male zemlje. Umjesto da jedni drugima uvodimo carinske i vancarinske barijere, treba da apsolutno otvorimo granice za slobodan protok roba, da olakšamo privredi, privrednicima, poslovnim ljudima, logistički troškovi, upravo zbog dugog čekanja na granicama, administrativnih troškova, čine da naši proizvodi za 6% budu skuplji od proizvoda istih tih kompanija u zemljama Evropske unije, samo zbog tih logističkih troškova, pre svega koji se prave na granicama. Moramo dakle da učinimo sve, da poboljšamo i infrastrukturu, ali i omogućimo trgovcima, omogućimo poslovnim ljudima da lakše svoju robu plasiraju, a samim tim budu i konkurentni i naše ekonomije na kraju krajeva budu daleko uspešnije. Slovenija je za nas 9. izvozno tržište, 10. spoljno-trgovinski partner, zemlja koja spada među 10 zemalja sa najvećim investicijama u Srbiji, a po broju investicionih projekata je na 4. mestu, posle Nemačke, Italije i Austrije, rekao je Ljajić.
Zakonom o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja propisana je odgovornost roditelja za aktivno učestvovanje u svim oblicima vaspitnog rada sa učenikom. Ukoliko to ne učini, škola podnosi zahtev za pokretanje prekršajnog postupka, odnosno krivičnu prijavu, radi utvrđivanja odgovornosti roditelja, kažu u ministarstvu. Za bežanje sa časova, korišćenje mobilnog telefona usred nastave ili radi prepisivanja, prepravljanje ocena, uništenje ili krađu školske imovine, predviđen je ceo spektar mogućih obaveza. Đaci će pomagati u uređivanju i održavanju učionice, biblioteke, produženog boravka, trpezarije, u razmeštanju klupa, čišćenju snega ili lišća, okopavanju cveća ili farbanju ograde, u izradi školskih novina ili prezentacija. Odlaziće u vatrogasnu brigadu, informisati se o prevenciji zaštite od požara ako bacaju petarde. Pomagaće dežurnim nastavnicima, zaposlenima na održavanju sportskih terena ili higijene u školi, ali i timovima za zaštitu od nasilja. Učestvovaće u brizi o bezbednosti mlađih učenika uz prisustvo nastavnika, pomagaće u pripremama radionica i predavanja. Srbija je od 2000. godine izgubila 5 milijardi evra na saniranju posljedica ekstremnih klimatskih uslova, a 70% gubitaka je direktno posljedica suše i poplava, izjavio je ministar zaštite životne sredine Goran Trivan i dodao da se sve sektorske politike moraju prilagoditi i doprineti smanjenju emisija štetnih gasova. Ministar Trivan je rekao da je cilj da se emisija štetnih gasova do 2030. u Srbiji smanji za 9,8% u odnosu na 1990. godinu. Moramo da usvojimo zakon o klimatskim promenama koji je pripremljen, gde je javna rasprava obavljena, rekao bih, na izvanredan način, da smo imali priliku da razgovaramo i sa predstavnicima građana i civilnog društva, ali sa svim ostalima koji su bili zainteresovani. Ja lično sam prisustvovao na mnogim od tih predstavljan zakona i dobili smo i pametne sugestije, moram reći o svemu tome, koje smo ugradili u taj naš nacrt, koji će biti predloga, koji će zatim biti usvojen u Skupštini, i lično mislim da treba reći da mislim da će to biti najvažniji zakon koji će usvojiti ovaj naš parlament, šta god da ko misli o ostalim zakonima, budući da je ovo krovni zakon koji će morati sve politike u državi Srbiji, dakle sve sektorske politike, da natera i prinudi, ako hoćete, da se prilagode i da svoje politike zapravo i svoja činjenja prilagode smanjenju emisija efekta staklene bašte. Da bismo to mogli da uradimo u vremenu koje je pred nama, mi kao ministarstvo moramo da imamo povećane kapacitete, koje su pre svega kadrovski i materijalni, i država Srbija će morati ozbiljno da se pozabavi tim problemom, jer ukoliko to ne budemo uspjeli da izvedemo, nisam siguran da ćemo moći da uradimo ono što je naš deo posla, ne zbog međunarodne zajednice, već zbog nas samih. Profesor dr. Vladimir Đurđević sa Fizičkog fakulteta u Beogradu je, govoreći o prilagođavanju klimatskim promenama, rekao da se mogu primeniti različite agrotehničke prakse, ali i poboljšati sistemi navodnjavanja. Prilagođavanje na klimatske promene, znači to je širok spektar mera, neke od tih mera su vrlo jednostavne, kao recimo promjena nekih agrotehničkih praksi u poljoprivredi, način kako obrađujete zemlju, koje vreme, koje sorte koristite, do mera koje su izuzetno složene za implementaciju kao što je navodnjavanje. To je jedna ozbiljna infrastrukturna mera koja zahteva detaljne analize i procenu kako to uraditi na najbolji način. Naravno, kod takve mere može doći možda i do nekih negativnih posljedica, pošto u budućnosti možemo da očekujemo smanjenje vodnih resursa, tako da može doći do neke vrste, da kažem, kompeticije ko će da koristi vodu i koliko vodu, tako da adaptacija, ako na prvi pogled zvuči jednostavno, znači da treba da se prilagodimo na nešto trenutno drugačije nego što je bilo pre, u nekih slučajeva možda bude vrlo komplikovano, u nekih slučajeva možda bude vrlo jednostavno, u zavisnosti tačno o čemu pričamo. Spisak mera koji je izrađen u prvoj i drugoj nacionalnoj komunikaciji je zaista dugačak, znači tu su predložene najrazličitije mere za puno sektora, o tome će danas isto nešto pričati. U ovom sljedećem dokumentu hoćemo malo da se fokusiramo možda na neke regionalne razlike, onda na neke specifičnosti pojedinih sektora, kao i na to kako da integrišemo različite mere da adaptacija budu korisne za više sektora, ne samo za jedan sektor. Jedan od ekstrema je temperatura, koja je u Srbiji zabeležena u aprilu ove godine, kada je prosečna temperatura bila 6 stepeni viša nego sredinom 20. veka, naveo je primjer Đorđević. Saobraćaj u Srbiji umerenog intenziteta odvija se bez zastoja, ali je potrebna opreznija vožnja na mnogobrojnim deonicama kojima je zbog radova izmenjeno odvijanje saobraćaja, saopštio je Automoto Savez Srbije. Kako se navodi u saopštenju, lepo vreme i umerene dnevne temperature odgovaraju i biciklistima i motociklistima, i zato njihovo prisustvo na putevima širom Srbije veliko, a posebno unutar gradova i turističkih mesta.
Kako bi vozači dvotočkaša bili što bezbedniji u saobraćaju, Automoto Savez Srbije ukazuje da je potrebno da se potrude kako bi bili primećeni na putu. Zlatko Krsmančić, legenda zaječarskog rukometa, preminuo je u utorak 11. septembra u 52. godini života. Svoju uspešnu karijeru započeo je još decembra 1978. godine u rukometnom klubu Hajduk Veljko u Negotinu. Kao mladi perspektivan golman 1981. godine stao je na gol prvog tima da bi tri godine kasnije dobio poziv za pionirsku rukometnu reprezentaciju tadašnje Jugoslavije. U rukometnom klubu Kristal u Zaječaru prelazi 1986. godine i u tom timu ostaje do 1989. godine, kada se vraća u Negotin i rukometni klub Hajduk Veljko. Od karijere igrača oprašta se 2000. godine, kada postaje trener rukometnog kluba Zaječar, sa čijom je ženskom ekipom osvojio 4 titule prvaka države i 4 nacionalna kupa. Krsmančić je bio i trener muške seniorske ekipe rukometnog kluba Zaječar 2005. 2006. godine, trener rukometnog kluba Inđija 2013. 2014. trener ženskog seniorskog tima Zaječar 1949. od 2007. do 2014. godine. Dugo godina boravio je i u kampu Borsko jezero, gde je buduće šampione učio rukometu, fair playu, drugarstvu u životu. Baš kao što je učio i svoje sinove, danas iskusne rukometaše i reprezentativce, Marka i Mladena, koji su karijere nastavili u Turskoj i Španiji. Svojoj prvoj ljubavi, rukometnom klubu Hajduk Veljko iz Negotina, vratio se u prošloj sezoni, u želji da ambicioznim treninzima klubu vrati stari sjaj. Nažalost, u tome ga je bolest sprečila. Zlatko Krsmančić, srpska legenda rukometa, sahranjen je danas na Negotinskom groblju. Prethodnih 10 dana Zaječar je bio domaćin državnog prvenstva za žene u šahu, na kome je učestvovalo 12 ekipa sa oko 60 takmičarki. Sa 24 poena najuspešnija ekipa je Beogradski Bas, koji će braniti boje Srbije na evropskim elitnim takmičenjima. Drugo mesto sa 23,5 poena zauzela je ekipa Rad iz Beograda, u čijem je sastavu i Zaječarka Stefana Milutinović, studentkinja u Beogradu, dok treće i četvrto mesto sa 23 osvojena poena dele Radnički, Rudovci i Jelica Pep. Jednostavno vaš. F Radio 90,8 MHz. Idealno mesto za vrele letnje dane. Bašta F kafea. Jedina u gradu koja ima rashladni sistem koji će vaš boravak na polju učiniti prijatnijim. I kada su velike vrućine, budite u bašti F kafea, gde je temperatura vazduha izuzetno prijatna. Rashladite se i uživajte u vrelim letnjim danima u bašti F kafea. Sponzor vremenske prognoze je bašta F kafea. U Zaječaru sutra sunčano i toplo, najviša dnevna temperatura 28 stepeni. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplo vreme, vetar slab, jugoistočni. Jutarnja temperatura kretaće se u intervalu od 11 do 18 stepeni, najviša dnevna temperatura od 27 do 30 stepeni. U Zaječaru sutra sunčano i toplo vreme, jutarnja temperatura 12 stepeni, najviša dnevna 28 stepeni. I na kraju još jedno podsjećanje na najvažnije vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je poručio da bi dugoročni mir i stabilnost bili od ogromnog značaja za bolji život građana i ekonomije regiona, kao i ulazak Srbije i drugih zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Ministar trgovine Rasim Ljajić je izjavio da je neophodno otvoriti granice za slobodan protok roba, a ne uvoditi carinske i vancarinske barijere. Srbija je od 2000. godine izgubila 5 milijardi evra na saniranju posljedica ekstremnih klimatskih uslova, a 70% gubitaka je direktno posljedica suše i poplava. U Zaječaru sutra sunčano i toplo, najviša dnevna temperatura 28 stepeni. Gledali ste emisiju Infopress. Vašoj pažnji preporučujemo Paralele, emisiju Nove mreže Srbije. Hvala na pažnji i do gledanja.